Želim vam dobro večer, ja sam Adrijana Kurtiša, vi pratite Centralni Obeniv. Ja sam Rasim Pavica, ovo su vijesti dana. Bosna i Hercegovina dobila novo tročlano predsjedništvo, novi članovi položili zakletvu. Sud odredio jednomjesečni pritvor za uhapšene Envera Lilića i Fikreta Hadžića u okviru akcije Damask. Vijeće vanjskih poslova u Briselu o britansko-njemačkoj inicijativi za evropski put Bosne i Hercegovine, ali i o odnosima Rusije i Ukrajine. Nevjerovatna životna energija, hendikep i teška nesreća u kojoj je mladi 26-godišnjak ostao bez ruku, nisu ga spriječili da radi i najteže fizičke poslove. Čitanjem i potpisivanjem svečane izjave u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu danas je dužnost preuzeo 7. saziv kolektivnog šefa države nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma. U naredne 4 godine državu će voditi i Mladen Ivanić, Bakir Izetbegović i Dragan Čović. Konstituirajuća sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine započela je intoniranjem državne himne. Sjednicu je otvorio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, a nakon toga je predsjednik Centralne izborne komisije Stjepan Mikić uručio certifikate Mladenu Ivaniću, Draganu Čoviću i Bakiru Izetbegoviću. Novi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine su potom čitali i potpisali svečanu izjavu. Kojim se zaklinjem da ću savjesno obavljati datum i dužnost, poštovati Ustav Bosne i Hercegovine, provoditi opći okvirni sporazum za mir i njegove anekse u cijelosti, štititi i unapređivati ljudska prava i osnovne slobode, te brinuti o interesima i ravnopravnosti svih naroda i građana. Prisutnima se prvi obratio Mladen Ivanić. Vaše ekscelencije, dame i gospodo, predsjedništvo Bosne i Hercegovine je prvi organ vlasti koji se konstituiše nakon posljednjih izbora. Tomu na neki način nameće i određenu obavezu da bude prvi organ vlasti koji će početi sa nekom vrstom nove politike u Bosni i Hercegovini, a to je politika dogovora i kompromisa. Ljudi u Bosni i Hercegovini su istrpljeni i umorni od politike svađa i konfrontacija, zatvoreni u začarani krug ekonomske krize i velike nezaposlenosti, depresivni od nedostatka ideja da se ovo stanje promijeni. Mladi obrazovani ljudi iz oba entiteta ubrzano napuštaju ove prostore, odlaze vani bez bilo kakvog izgleda da se vrate, a stariji sa strepnjom razmišljaju o vlastitoj budućnosti. Već godinama nema novog ozbiljnog investitora, dok druge zemlje u regionu vidno napreduju. Ovo stanje je potrebno promijeniti, a svoj značajan doprinos tome može dati i novi saziv predsjedništva. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Hrvatskog naroda Dragan Čović rekao je kako je njegovo poslanje i misija da štiti interese Bosne i Hercegovine i svog naroda. Suština prioriteta koju ću ja zagovarati kao predvodnik stranaka okupljenih oko Hrvatskog narodnog sabora prepoznaće se u euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, potrebi izmjene ustava i izbornog zakona, funkcioniranju pravne države, jačanju ekonomskih potencijala Bosne i Hercegovine, izgradnje društva više razine socijalne osjetljivosti i pravednosti, zaštite dostojanstva branitelja i vrijednosti Domovinskog rata, jezik, baština, kultura i očuvanje identiteta. Međusobna uvjetovanost koju sam naglasio, siguran sam, prepoznajete kroz većine od ovih 7 nabrojanih prioriteta. Ono što posebno želim naglasiti je naše povjerenje. Ma koliko različito vidjeli Bosnu i Hercegovinu i njenu budućnost. Jedino kroz međusobno povjerenje možemo doći do zajedničkih stavova u vanjskoj ili unutarnjoj politici. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović je rekao da se Bosna i Hercegovina nalazi na svom novom početku. Iduće godine obilježit ćemo 2 decenije od završetka rata i potpisivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Krajnje je vrijeme da odlučno krenemo naprijed, da odbacimo međusobno nepovjerenje i stare strahove, nepotrebne i neproduktivne polemike koje unose razdor i lošu atmosferu. Ne trošimo energiju na prizivanje nerealnih i jednostranih scenarija. Okrenimo se rješavanju gorućih problema kako bismo ovu zemlju učinili stabilnijom, boljom i prosperitetnijom za sve njene ljude. Treba nam dogovor i unutrašnji konsenzus o budućnosti Bosne i Hercegovine. Euroatlantski put jedina je realna platforma za realizaciju strateških ciljeva u interesu svih građana ove zemlje. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine rotirat će se na poziciji predsjedavajućeg svakih 8 mjeseci.
Uoči početka sjednice Vijeća vanjskih poslova u Briselu, komesarka za vanjsku politiku Federica Mogherini najavila je da će ministri vanjskih poslova Europske unije razgovarati u toku popodnevnog dijela svoje sjednice i o Bosni i Hercegovini. Podijelit ćemo se ministrima različite prijedloge koji traže ponovo preuzimanje obaveza za reformski proces i posebno za sporazum za rast i zapošljavanje. Mislim da je posebno simbolično što ćemo imati tu raspravu tokom ranog popodneva, tačno u isto vrijeme kada će i novo predsjedništvo početi da radi. Mislim da ćemo se angažovati na toj vrsti procesa i da će se ministri složiti da pokušamo približiti Bosnu evropskom putu. Hvala vam. Closer to the European path. Thank you, but Vesna Pusić, ministrica vanjskih poslova Hrvatske, je u oči sjednice Vijeća za vanjske poslove Europske unije govorila i o Bosni i Hercegovini. European Union has defined and in the case of Bosnia Herzegovina actually just Evropska unija je definirala i u slučaju Bosne i Hercegovine upravo inicirala. U toku je proces iniciranja novog pristupa koji će omogućiti funkcionalnije, djelotvornije i operativnije pristupanje Bosne i Hercegovine. Mislim da se ništa nije promijenilo. Mislim da je veoma važno primijetiti da je Bosna i Hercegovina na dnevnom redu vijeća u trenutku kada se na njemu raspravlja o drugim osjetljivim žarištima kao što je Ukrajina, Sirija, Irak i Mediteran. To znači da je Evropska unija ozbiljna o evropskoj perspektivi te regije i zemalja te regije i mi ćemo se usredotočiti i raditi na tome kako bi Bosna i Hercegovina bila pitanje koje Evropska unija može sama riješiti. That region and countries of that region, and that we will focus and work on that because I think Bosnia and Herzegovina is one issue that European Union can actually resolve on its own. Osim sjednice Vijeća za vanjske poslove Europske unije u Briselu se danas održava i Skupština Evropske narodne stranke. Skupštini prisustvuju potpredsjednici stranaka SDA i PDP-a Senad Šepić i Branislav Borenović. Podsjećamo, 4. aprila su SDA, HDZ Bosne i Hercegovine, HDZ 1990, PDP i SDS pristupili platformi na kojoj se zasnivaju vrijednosti evropskih narodnih stranaka. Tada su se uz podršku kolega i stranaka Evropskog desnog centra obavezali da će težiti zajedničkom ostvarenju postavljenih ciljeva na putu članstva u Europsku uniju. Državna agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine jutros je izvela akciju hapšenja na području Prijedora. Uhapšeno je 12 osoba koje se sumnjiče da su počinili ratni zločin, odnosno ubistvo 29 žene i djece u selu Zecovi na lokalitetu Gradina. Monstruozni zločini su počinjeni u julu 1992. godine, a nakon čega su tijela ubijenih uklonjene u masovnu grobnicu za kojom se još uvijek traga. Kako je saopćeno iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, uhapšeni su Dušan Milunić, zvani Bizon, Radomir Stojnić, zvani Grom, Radovan Četić, zvani Rade, Zoran Stojnić, Željko Grbić, zvani Mali Cule, Ilija Zorić, Zoran Milunić, Boško Grujičić, Rade Grujičić, Uroš Grujičić, Rajko Grbić, zvani Patak i Rajko Gnjatović, zvani Ačim. U okviru ovog predmeta osumnjičeno je još 6 osoba. Za 3 osobe koje se duže vrijeme nalaze van granica teritorije Bosne i Hercegovine slijedi raspisivanje međunarodnih potjernica, dok će jedno lice biti privedeno iz kazneno-popravnog zavoda Foča u toku dana. Za drugo lice koje je trebalo da se privede iz kazneno-popravnog zavoda Zenica, federalni ministar pravde Zoran Mikulić nije izdao potrebnu saglasnost za njegovo izvođenje iz kazneno-popravnog zavoda Zenica, čime je izvršio ometanje rada pravosuđa i utjecao na provođenje istrage protiv navedenog lica, saopćeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. A tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 6 lica u okviru predmeta Miće, koja se tereti za 28 ubistava počinjenih 1992. godine na području Teslića. Optuženi su Dragan Marjanović, Saša Gavranović, Vitomir Dević, Zoran Šljuka, Dragomir Kezunović i Dario Slavuljica. Željka Maradić, sudija za prethodni postupak suda Bosne i Hercegovine, održala je danas ročište u predmetu Husein Bosnić i drugi povodom prijedloga tužilaštva Bosne i Hercegovine o određivanju pritvora za još dvojicu uhapšenih u nastavku operacije Damask. Sutkinja Marendić je saslušala argumente tužioca Dubravka Čampare i advokata Slavka Aščerića i Stenada Dupovca, koji brane osumnjičene Envera Lilića i Fikreta Hadžića. Sud Bosne i Hercegovine je objavio u 16 sati da je za Hadžića i Lilića određen jednomjesečni pritvor.
Tužilac Dubravko Čampara je od suda Bosne i Hercegovine zatražio određivanje mjesec dana pritvora za Envera Lilića i Fikreta Hadžića koji su osumnjičeni da su se borili u sastavu terorističkih organizacija u Siriji. Prema tvrdnjama tužilaštva Bosne i Hercegovine, jednomjesečni pritvor je neophodan radi saslušanja svjedoka i vještačenja prikupljenih dokaza u operaciji Damask. Tužilac Čampara tvrdi da je osumnjičeni Lilić jednom boravio u Siriji, a drugi put pokušao ponovo da uđe u ovu zemlju, dok je osumnjičeni Hadžić dva puta boravio u Siriji. Advokat Slavko Aščerić je tražio da izjava njegovog klijenta data u SIPI ne bude korištena kao dokaz jer je data bez prisustva branioca. Advokat Pupovac je tvrdio da je njegov klijent Hadžić boravio u Siriji kao profesionalni vozač iz misionarskih i humanitarnih razloga i da nije učestvovao u borbama. Hadžić je u sudnici rekao da je veliki protivnik onoga što radi Islamska država i da je to protivno islamu, zbog čega on svima govori da ne idu u Siriju. Lilić i Hadžić su se pozvali na zdravstvene, porodične i humanitarne razloge, tvrdeći da neće pobjeći u Siriju, nego će biti dostupni tužilaštvu Bosne i Hercegovine i sudu Bosne i Hercegovine uz mjere zabrane. Stigli smo i do Vox Populi, a danas Mimo govori o saobraćajnoj kulturi, odnosno nekulturi u Bosni i Hercegovini. Inače, današnji dan u svijetu se obilježava kao dan sjećanja na žrtve cestovnog saobraćaja. Hvala vam lijepa. Dobro večer, poštovani gledalci. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine je poražena sinoć u Haifi od selekcije Izraela sa 3:0. I to je vijest, to je fakat. Šta sada? Sve ostalo neka rade oni koji su sve ovo i zakuhali. Na njima je, to im je posao, zato su plaćeni. Ostavimo li fudbal, samu utakmicu po strani i pogledamo li malo oko reprezentacije, imat ćemo pravu sliku licemjerja i ruganja u lice, onom soju malih ljudi koji svoj život itekako učine sretnim ako im ta reprezentacija pobjedi i na trenutak pa kao življenja bošnjansko-hercegovačkog stavi po strani. Ali ako i kada ti isti ljudi vide one koji su ih doveli taj